umetnički voditelj i prilagodio za scenu Josip Živković, a izveli su nam članovi kulturno-umjetničkog društva Prepuštovec. A sada ravno iz Gračana dolaze nam članovi Hrvatskog seljačkog pjevačkog društva Podgorac. Pjesme i plesovi. Damir Nikolic, koreografija Nenad Breka, voditelj Goran Sekula, voditelj tamburaša Nikola Banić. U pšenici bele rože cveteju. Thank you.
Pjesme i plesove Bizovca u glazbenoj obradi Tomislava Balčića, koreografiji Ivana Hačurova pod vodstvom Borisa Belca, izvašće nam članovi Kulturno-umjetničkog društva Veseli Prigorci iz Jesenovca.